Zemljotres koji su pogodili region ovih dana označavaju početak pojačane seizmičke aktivnosti, objašnjava meteorolog Ivan Ristić, koji već dve godine istražuje problem pomeranja tla. Zemljotresi koji su jutros pogodili Stolac i pre dva dana okolinu Bileće, prema rečima meteorologa Ristića, nisu ništa iznenađujući, budući da kraj leta označava početak pojačane seizmičke aktivnosti. Kraj leta i početak jeseni također označava početak pojačane seizmičke aktivnosti kako kod nas, tako i u regionu. Do ovog zaključka došli smo analizom seizmičkih podataka u posljednjih 120 godina od kada su zemljotresi i meri i prate. Podaci ukazuju da se podrhtavanje tla javljaju mnogo češće u proleće i jesen i da su mnogo jača, a tada se dogodilo svih 10 zemljotresa čine veće od 5 stepenje Richterove skale. Epicentar zemljotresa bio uglavnom oko Kopaonika ili u centralnoj Srbiji. Zemljotrese manjeg stepena čine do 2 Richtera i imamo skoro svaki dan tokom cele godine u Srbiji, ali ih srećom ne osjećamo, objašnjava Ristić. Iako su nas jači potresi za sada zaobišli, Ristić ističe da u drugoj polovini oktobra, u novembru i decembru najviše ima šanse za jače potrese. Ona pominje da se tlo u regionu još nije smirilo, te da se mnogo očekuje novih potresa. Zemljotresi koji su se sinoć i jutros dogodili kod Stoca i pre neki dan kod Bileće ukazuju da se tlo na tom regionu još nije skroz smirilo i da se mogu desiti i ponovo neki jači potresi. Zemljotresi ovakve snage se uglavnom osjećaju na teritoriji gdje se dešavaju, ističe on. Do 2030. godine pojačana aktivnost planete Zemlje. Prema Ristićevoj teoriji nalazimo se u periodu pojačane aktivnosti planete Zemlje, što dodatno povećava šanse za jače potrese, pa se podrhtavanje tla može očekivati na teritoriji Srbije. Dodatno komplikuje stvari i povećava šanse za jače zemljotrese, što se, prema mojoj teoriji, tajna veza između klime, vulkana i zemljotresa nalazimo u periodu pojačane aktivnosti planete Zemlje, koja će trajati do 2030. Očekuje nas turbulentan period sa čestom pojavom zemljotresa, erupcije vulkana i daljim porastom globalne temperature. Sada smo u periodu kada mnogo više toplote, to jest energije iz samog jezgra, dolazi ka zemljinoj površini, što pored povećanja temperature same planete utiče na česte zemljotrese i vulkane širom planete, kojima smo svedoci, ističe meteorolog.